U Sarajevu su sinoć organizovani masovni mirni protesti građana protiv najavljene odluke visokog predstavnika Kristijana Šmita o izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine i Ustava Federacije Bosne i Hercegovine. Okupljeni su pozvali visokog predstavnika da odustane od najavljenih odluka i izađe pred građane, a upućen je i poziv ambasadama Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije u Sarajevu da se očituju o najavljenim potezima OHR-a. Ispred zgrade ureda visokog predstavnika Međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini okupilo se nekoliko hiljada građana, a protest je podržalo više političkih partija u Bosni i Hercegovini. Na protestu su učestvovali i visoki zvaničnici Bosne i Hercegovine i lideri političkih stranaka koje su podržale skup, uključujući Šefika Džaferovića, Željka Komšića, Bakira Izetbegovića, Nermina Nikšića, Fahrudina Radončića, Elmedina Konakovića i druge. Rješenja moraju pogodovati svim građanima u Bosni i Hercegovini, poručeno je sa skupa. Predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović obratio se skupu i poručio da se obraća kao predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine. Nisam mogao da zamislim kada sam polagao zakletvu da će doći u situaciju da zajedno sa građanima izlazim na javne proteste i na ovaj način branim interese Bosne i Hercegovine. Doveden sam u tu poziciju. Došao sam da vam se svima zahvalim što ste večeras došli ovdje da iskažete građanski stav u povodu vrlo važnog pitanja najavljenih izmjena Ustava Federacije Bosne i Hercegovine i izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Dervo Sejdić, apelant pred Sudom za ljudska prava, pozvao je na održavanje ovih protesta kao reakciju na neslaganje s planiranim izmjenama izbornog zakona u Bosni i Hercegovini, a pozivu su se pridružile i brojne političke partije. I vi kao i ja znamo da je u javnost procurio dokument iz ureda visokog predstavnika koji nije u skladu sa demokratskim principima demokratske Evrope, niti je u skladu sa bilo kojom konvencijom o zaštiti ljudskih prava. Obratio sam se visokom predstavniku sa otvorenim pismom i zamolio ga da odustane od svoje namjere nametanja izbornog zakona. Masovni mirni protesti građana protiv najavljene odluke visokog predstavnika Šmita nastavljeni su i danas ispred zgrade OHR-a.